Pred kraj svake godine Sportski savez grada Zrenjanina organizuje svečani koktel za sve sportiste i sportske klubove. Tradicionalno druženje sportista i predstavnika lokalne samouprave nastavljeno uz obostrane želje da sport u gradu na Begeju i u 2015. godini ostvari zapažene rezultate, a sportski kolektivi iz Zrenjanina ponovo budu najbolji u godini koja je pred nama. To što su sportisti ove godine uradili zaista je pokazalo, prvo je u stvari pokazalo da su ta sredstva skroz opravdane, jer da oni nisu napravili te rezultate, mi bi sad bili u problemu da opravdamo u stvari što smo hteli. Mi smo početkom godine napravili određenu strategiju, novac smo tako usmerili i onda je bilo pitanje sada da li smo mi, da kažem, pametnu stvar uradili, da smo mi promenili u odnosu na prošlu godinu, a puno smo promenili u odnosu na prethodne godine te naše, da kažem, pravce kuda želimo da ide sport. Ono što smo dobili na kraju godine, možemo da budemo prezadovoljni, da tako kažem, jer smo dobili takve rezultate kakvima malo koji grad može da se ponosi. Mi možemo jako lepo da se takmičimo, da se merimo sa rezultatima i sa mnogo većima i po veličini i po budžetu Novi Sad, Beograd. Znači, zaista šta naši sportisti rade, to je neverovatno. Tu ima udela, da kažem, gradska uprava, treneri imaju jako velik udela, jer oni ljudi puno energije troše i, da kažem, taj novac koji se da jeste veliki, mi smo svesni da taj novac je za budžet veliki, ali sprem njihovih potreba to nije ni pola, ja mislim, od onoga što njima zaista treba. Gradska vlast u 2014. godini, na sreću klubova i pored teške finansijske situacije, izdvojila je značajna sredstva koja su klubovima pomogla da se takmiče i ostvaruju zapažene rezultate. Plivači Proletera iz Zrenjanina u prošloj godini imali su mnogo uspeha na domaćoj i inostranoj sceni. Članovi ovog kluba na svim takmičenjima ponosno su pronosili slavu svog grada. Malo mi je teško da sumiram cijelu godinu, odjednom smo imali, mislim na sajtu da sam vidio preko 45 nastupa na različitim takmičenjima, od toga jedno 15 do 20 inostranih takmičenja, pa mi je teško u jednom cugu da spomenem sve. U svakom slučaju, zadržali smo neki nivo rezultata od prethodnih godina, imali smo reprezentativce i u senjorskoj, i u kadetskoj, i juniorskoj kategoriji, imali smo Lenđara i Simonovićku na evropskom prvenstvu u velikim bazenima gde su izborili polufinala. Očekuje nas još državno prvenstvo u malim bazenima koje nam nije sad prioritet sledećeg vikenda, tu će mlađi plivači pokušati da se dokažu. Od njih u budućnosti očekujemo naravno da naslede senjore. Prioritet cele sledeće godine će nam biti ekipno državno prvenstvo u julu mesecu koje je ove godine prvi put uvršeno u kalendar, apsolutno ekipno prvenstvo gde će se bodovati dva plivača u svakoj kategoriji, pa ćemo pokušati za taj period da skupimo cijelu ekipu i za to ćemo se pripremati i napasti jedno od prva tri mesta ekipno. Jedan od klubova koji je u prošloj godini ostvario i najveći uspeh u svojoj istoriji pored osvajanja Kupa Srbije je svakako klub malog fudbala SAS, koji je prošle takmičarske sezone igrao u finale play-offa sa Ekonomcem iz Kragujevca. Osvojena vicešampionska titula je potvrda odličnog rada. Jeste, 2014. će ostati upamćena kao najvećem uspehu ekipe SAS-a. Igrali smo finale play-offa za prvaka države, vicešampioni smo. Mislim da taj moment nismo na najbolji način i adekvatan način iskoristili, čak i u nekim razgovorima sa čelnicima grada došlo je do situacije kada nam je otišlo tri igrača veoma važna, nismo uspjeli da nađemo sredstva da ih zadržimo, tako da sad smo došli u situaciju da borimo se za opstanak u 2015. mada mislim da ćemo uspjeti u tome. Ekipa SAS-a svake godine pomera granice, bili smo vice šampioni. Ove godine rekao si da zaista teška materijalna situacija je presudila da se borimo za opstanak, a kako do njega stići, pogotovo što nam oni glavni konkurenti dolaze? Pa moramo kući, imamo dobar raspored, kući imamo pet utakmica koje moramo da pobjedimo i da tražimo bodove spasa u gostovanjima. Mislim da imamo kvalitet. Samo je sad pitanje kako ćemo da rešimo financijske probleme i da ekipu motivišemo da ostanemo premijer ligaši. Veoma malo sredstava je potrebno da se tu da. Vrlo je teško iz druge lige ući u prvu ligu, mnogo je lakše da se ostane, ali eto, nadam se da ćemo naći na dobar odziv u skupštini, u opštini Zrenj.
tako da nadam se da ćemo uspjeti sami tome. Godina koja je za nama bila je za pojedine sportske kolektive u gradu na Begeju veoma uspešna. Stonoteniseri Banata i Rvači Proletera osvojili su šampionske titule. Ekipa Sasa postala je vicešampion države, a rukometašice Proleter Super Proteina plasirale su se u Superligu. Individualno najveće priznanje i uspjeh ostvario je Davor Štefanek, član Rvačkog kluba Proleter koji je postao šampion sveta. Ivana Španović osvajanjem srebra na Evropskom prvenstvu u Cirihu i bronzanom medaljom u skoku u dalj na mitigu Dijamantske lige u Štokolomu potvrdila svoju svetsku klasu. Dok je karatiskinja Lazarevačkog zadrugara i reprezentacija Srbije Sanja Cvrkota osvojila srebro na Evropskom seniorskom prvenstvu u Finskoj. 2015. godina je predolimpijska i prilika je da zrenjaninski sportisti još jednom potvrde svoj kontinuitet rezultata, da sve obraduju svojim novim uspjesima i osvojenim medaljama. Let it snow and snow.